أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी जंग होती कुछ मज़ीद तफसीलात बयान करूँगा जैसा कि जिक्र हुआ था Danas ću nastaviti govoriti još neke detalje o bitci na Uhudu. Kako je spomenuto, zbog praznog prijeboja, nevjernici su napali s leđa i preokrenuli tok bitke. इंतहाई खौफनाक था उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Napad neprijatelja je bio veoma strašan. और बहादुरी का U to vrijeme, kako je bio primjer odličnosti i hrabrosti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, detaljno je zapisano da je nakon preokreta borbe, kada ashabi nisu mogli da se savladaju u svom lošem raspoloženju i zapali u haos, तफरी का शिकार हो गए časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अफरा तफरी में je stajao na svom mjestu u ovom haosu i uprkos što je bio zaokružen neprijateljima, bio je odlučan i čvrst. सहाबा को घबराहट में इधर उधर भागते देखकर इनको पुकारते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जाते थे ए फलां मेरी तरफ आओ ए फलां मेरी तरफ आओ Vidjevši ashabe kako u panici trče okolo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je zvao: की बुछाड़ हो रही थी O taj i taj, dođi k meni, o taj i taj, dođi k meni, ja sam Allahov poslanik. अनन नबी ला कज़िब अन Dok su vas sa svih strana zasipali, dok su ga sa svih strana zasipali strijelama. Prema jednoj predaji poslanik sallallahu alejhi ve sellem मैं अब्दुल u sav glas je rekao: Ja sam poslanik, u tome nema laži. Ja sam sin Abdul Mutaliba, ja sam Avatik, to jest sin रवायात और सीरत की किताबों में ये है कि ये u Avatika. गज़वा हुनैन में फरमाए थे लेकिन Općenito, u knjigama hadisa i biografijama se kaže da je ove riječi izgovorio on u bitci kod Huneina, ali nije यहाँ जिक्र हुआ pretjerano da je iste riječi rekao i na Uhudu i na Huneinu. है और आतिका नाम की एक से ज़ायद ख़वातीन थीं Ovdje se spominje Avatik. Avatik je množina od Atkah i bilo je više žena po imenu Ataka koje su bile की वालदा थी nane časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. हाशिम बिन अब्द मनाफ की वालदा थी तीसरी आतिका बिनत औक़स Jedna je Atika bint Hilal koja je bila majka हज़रत आमना की Abd वालदा थी Munafa, कि druga je Atika bint Marra koja je bila majka Hašima bin Abd Munafa, ये नौ a treća Atika bin बनु सुलैम में से Ukas koja je bila majka Vahiba, और सब oca Hazreti Amine. जद्दाद थी Prema predaji bilo je 9 žena, 3 su bile iz Benu Selima i 6 iz drugih plemena i sve su bile nane časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. कि जब अब्दुल्ला बिन जुबैर के साथियों ने देखा कि अब
Navodeći detalje ovog incidenta, Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib je napisao u Sirat Khatam an-Nabiyyin, kada su pratioci Abdullaha bin Džubeira vidjeli da je pobjeda sada postignuta, rekli su svom vođi Abdullahu da je pobjeda sada postignuta i da muslimani skupljaju plijen. Dozvolite nam da se pridružimo s vojskom. Abdullah ih je zaustavio i podsjetio na upute časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali su oni bili opušteni zbog radosti pobjede, pa se nisu zaustavili i sišli govoreći da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo htio reći da prolaz ne treba ostati prazan dok se ne provjeri stanja. Sada kada je pobjeda postignuta, zato nema potrebe da se ostaje, pa niko nije ostao da čuva prolaz osim Abdullaha bin Džubeira i 5 ili 7 njegovih saputnika. Oštro oko Halida bin Velida pogledalo je u dolinu iz daljine i otkrilo čisto polje na kojem je brzo okupio svoje konjanike i odmah se okrenuo prema dolini. A Ikrama bin Abu Džehal je također bio iza njega, pa okupljujući ostale borce stigao je tamo i ove dvije trupe su ubile Abdullaha bin Džubeira i njegovog pratioca u napadu. Iznenada je napao iz pozadine islamsku vojsku. Muslimani koji su bili nepažljivi zbog pobjede uplašili su se ovog iznenadnog napada, ali su ipak uspjeli da se organizuju i htjeli su da se vrate da zaustave napad nevjernika. Tada je jedan lukav neprijatelj povikao govoreći da o muslimani, nevjernici vas napadaju i sa druge strane. To znači da je bilo napada i sa ove strane. Muslimani su se zaprepastili i okrenuli se i počeli panično pucati ove strane. Muslimani su se zaprepastili, okrenuli su i panično pucali mačevima na svoje ljude. Sa druge strane, hrabra žena iz Mekke, Umra bint al-Kurejša, koja je do sada ležala u prašini, podigla se i tako kurejška vojska se ponovo okupila. Pa tako su muslimani zaista sa svih strana bili okruženi neprijateljima i nastala je opšta pometnja u islamskoj vojsci. Toliko je već objašnjeno neprijateljima i nastala je opasna. Toliko je već objašnjeno u prethodnoj hudbi kako su se okupili, kako su napali i ko je podigao zastavu. Međutim, ono što slijedi je da je u to vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je stajao na visokom mjestu i gledao sve te scene, dozivao muslimane, ali mu je glas bio prigušen od buke. Istoričari pišu da se ovo dogodilo u tako kratkom vremenu da je većina muslimana bila izgubljena. Čak i u ovako lošem raspoloženju neki muslimani su počeli napadati jedni druge i nisu se mogli razlikovati među svojima i drugima. Dakle, neki muslimani su bili ozlijeđeni s rukama samih muslimana, a kao što je spomenuto u prethodnoj hudbi, Huzejfin otac Jeman je greškom ubijen od strane muslimana. Huzejfa je u to vrijeme bio u blizini, stalno je dozivao: o muslimani, ovo je moj otac, ali ga niko nije slušao u to vrijeme. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kasnije htio platiti odmazdu Jemena u ime muslimana, ali je Huzejfa to odbio da prihvati i rekao je: opraštam krv mog oca muslimanima. Hazreti Halifatul Mesih al-Sani radijallahu anhu prenosi za ovaj incident i kaže:
Mračan čas je bio kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ranjen na Uhudu i takvi događaji su se gomilali da se pobjeda islamske vojske pretvorila u poraz. U ovoj bitci je postojao prijevoj gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odabrao neke od svojih ljudi i naredio im da bez obzira na ratnu situaciju ne napuštaju prolaz. Kada se vojska nevjernika razišla, pogrešno su mislili kakva je korist od ostanka ovdje. Hajde da i mi idemo i učestvujemo u borbi. Njihov poglavar im je također rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da ne napuštamo ovaj prolaz. Ali oni su rekli da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije namjeravao da ostanemo ovdje čak i ako je pobjeda izvojevana, nego njegova izjava je značila da ne napuštate ovaj prolaz sve dok traje rat. Ali sada kada je pobjeda postignuta i neprijatelji bježe, trebali bismo osvojiti i neku nagradu od džihada. Tako je taj prolaz postao prazan. Hazreti Halid bin Velid, koji do tada još nije postao musliman, bio je mlad i imao je vrlo oštar vid prilikom bježanja sa svojom vojskom. Slučajno je bacio oko nazad pa vidio da je prolaz prazan. Vidjevši to, odmah se vratio i napao muslimane sa leđa. Pošto je ovaj napad za muslimane bio potpuno neočekivan, oni su bili jako uznemireni i nisu mogli odoljeti neprijatelju koji se raspršio. Drugi halifa spominje ovaj incident u svom komentaru na ajeta 64 sure An-Nur. Oni koji se protive borbi oni koji se protive naredbi ovog poslanika trebaju se bojati da ih ne zadesi neka nevolja od uzvišenog Allaha. Ovo je prijevod ovog ajeta. Da ne pretrpe bolnu kaznu. On kaže, vidite koliko je štetu islamska vojska pretrpela zbog kršenja ovog naređenja u bitci na Uhudu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odredio 50 vojnika da čuva prelaz i ovaj prelaz je bio toliko važan da je on pozvao najboljeg oficira Abdullaha bin Džubeira Ansarija i rekao da bilo da smo ubijeni ili pobjeđeni ili nećete napustiti ovaj prolaz. Ali kada su nevjernici bili poraženi i muslimani počeli da ih progone, tada su na ovom prijevozu postavljeni vojnici. Rekli su svom oficiru da je sada pobjeda postignuta, sada je beskorisno da ostanemo ovdje. Dozvolite nam da uzmemo nagradu za učešće u džihadu. Njihov oficir im je objasnio, nemojte postupati nasuprot naredbe časnog poslanika, jer je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bez obzira da li ste pobjednici ili poraženi nećete napustiti ovaj prijelaz, tako da vam ne mogu dozvoliti da odete. Oni su odgovorili, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mislio da čak i ako je pobjeda postignuta ne smijemo se maknuti. Njegova poenta je bila samo da naglasi, sada kada je pobjeda ostvarena, šta ćemo ovdje? Tako su napustili ovaj prolaz preferirajući svoje mišljenje nego naredbu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ostali su samo njihov oficir i nekoliko vojnika. Kada je nevjernička vojska trčala prema Meki, odjednom se Halid bin Velid osvrnuo i našao prolaz prazan. Pozvao je Amra bin Asa. Obojica još uvijek nisu prešli na islam i rekao je, vidi kakva je dobra prilika, hajde da se okrenemo i napadnemo muslimane. Obojica generala su ponovo skupili vojsku napadajući muslimane i popeli su se na planinu. Ono malo muslimana koji su bili tamo i koji nisu imali snage da se bore protiv neprijatelja, isjekli su na komade i napali islamsku vojsku s leđa. Ovaj napad nevjernika bio je toliko iznenadan da muslimani koji su se raširili u radosti pobjede nisu mogli da se udruže. Samo nekoliko ashaba je trčalo i okupljalo se oko časnog poslanika, čiji je broj bio najviše 20. Ali koliko dugo bi ovih nekoliko ljudi moglo odolijevati neprijatelju? Konačno, zbog okupljanja nevjernika, muslimanski vojnici su također potisnuti, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavljen sam na bojnom polju.
U ovoj situaciji poslanika je pogodio kamen u glavu zbog čega i koji je probio kacigu na glavi i on se onesvijestio i pao je u jamu koju su neki zli ljudi iskopali da naškode islamskoj vojsci i bio je pokriven. Nakon toga su još neki ashabi ubijeni i njihova tijela su pala na njegovo mubarek tijelo. I među ljudima se pročulo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen. Kako god ovi ashabi koji su odgurnuli nevjerničke vojske, čim su se nevjernici povukli, okupili se oko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i izvukli ga iz jame. Nakon nekog vremena časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osvijestio i poslao je ljude oko polja da ponovo okupe muslimane i poveo ih sa sobom u podnožje planine. Nakon pobjede islamske vojske nad nevjernicima došlo je do privremenog poraza jer su neki od njih se oglušili na naredbu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i umjesto da slijede njegovu upetu počeli su raditi ičtihad. Ako bi ti ljudi slijedili Muhameda, Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na isti način na koji puls prati kretanje srca, da su bili svjesni da žrtvovati svoj život radi naredbi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije beznačajna stvar, da nisu napustili planinski prijevoj radi svog vlastitog mišljenja na koje ih je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio sa uputom da bilo da smo mi pobjednici ili ubijeni, ne pomičite se s ovog mjesta kao ni neprijatelji. I neprijatelji ne bi imali priliku da ponovo napadnu i Muhammedu, Allahovom poslaniku i njegovim ashabima ne bi niko naškodio. Tada je Allah Teala rekao, nije da ste prekršili naredbu i pretrpeli gubitak. Zatim, ovo je bio rezultat toga. Zatim na drugom mjestu Hazreti Muslih Maud je dao vrlo suptilan komentar na suru Keuser u kojoj je rekao i spomenuo i ovaj incident, to je pominjući rekao, povodom bitke na Uhudu Allah je dao pobjedu muslimanima, nevjernici su pobjegli. Halid bin Velid i Amr bin As, koji su bili veliki vojskovođe Islama, još nisu prešli na Islam i bili su uključeni u ovaj rat na strani nevjernika. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio je grupu ashaba u jednu dolinu i dao im čvrstu naredbu da se ne pomiču s tog mjesta, bilo da su muslimani pobjednici ili poraženi. Bilo da umremo ili ostanemo živi. Ne smijete napustiti ovo mjesto. Muslimani su imali strast prema džihadu i još uvijek ga vole. Kada je Islam pobjedio, oni koji su stajali na ovom prolazu zamolili su svog oficira da nam dopusti da malo učestvujemo u džihadu. Islam je pobjedio i više nema opasnosti. On je odgovorio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da bilo pobjede ili poraza, da umremo ili da smo živi, ne miči se s ovog mjesta. Zato bi trebali ostati ovdje. Oni su rekli da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem to što je rekao nije značilo da ne treba otići odavde čak i ako se postigne pobjeda. Poslanik nas je smestio ovdje radi opreza. Neprijatelj je sada pobjegao, Islam je pobjedio. Sada nema štete ako napustimo ovo mjesto i malo učestvujemo u džihadu. Oficir im je rekao, a oficir je govorio vrlo mudro. Rečeno je da je oficir rekao da kada vladar izda naređenje, podređeni nema pravo da petlja svoju pamet. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nam je da se ne mičemo odavde, bilo pobjeda ili poraz, da smo umrli ili ostali živi, insistirao je da se ovo mjesto ne ostavlja. Tako da po njegovim uputstvima trebamo ostati ovdje.
Ali oni nisu to prihvatili i toliko su insistirali na svojoj grešci da su rekli svom oficiru: ti ostani, mi idemo. Tako da je većina njih otišla. Ostali su samo oficiri i nekoliko njegovih pratitelja. Kada je vojska nevjernika pobjegla, Halid bin Velid je bio veoma inteligentan i pametan. On je tako učinio divne stvari u islamu i bio je veliki borac od početka. Kada je bježao sa svojom vojskom, odjednom je bacio svoj pogled na ovaj prolaz i vidio da je prazan. Amr bin As je također bio s njim. Rekao je Amru da imamo sjajnu priliku. Amr je također pogledao u ovom pravcu i obojica su se vratila sa svojim trupama. Halid bin Velid je napao kruživši s jedne strane i Umar bin As sa druge strane. I nakon što su ubili muškarce koji su bili prisutni na prijevoju, napali su muslimane s leđa. Muslimani su se smatrali sigurnim od ovog prolaza i bili su raštrkani. Redovi su razbijeni jer su jurili neprijatelja. I kada su Halid bin Velid i Amr bin As napali njihovu pozadinu, muslimani su pali pred cijelim odredom. Neki muslimani su ubijeni, neki su ranjeni, a ostali su bili raštrkani. Posebno kada je neprijatelj stigao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem u napadu, tada je sa njim bilo samo 20 ljudi. Ova dva generala, Halid bin Velid i Amr bin As, također su obavijestili svoje druge oficire da također trebaju da napadnu, pa je ova vojska od 3000 došla vičući. U to vrijeme neprijatelj je bacao kamenje i pljuštale su strijele, kretali su se mačevi i nestala je navala i pometnja u cijeloj islamskoj vojsci. Ashabi su pokazali izvanredan primjer žrtvovanja, ali nisu mogli da izdrže pred vojskom koja je brojila od 3000. U ovom napadu su i časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem polomljena 2 zuba i pogođen je kamenom, zbog čega mu se ekser kacige zabio u glavu i zbog čega je pao, onesvijestio se i pao u jamu. Ashabi koji su stajali u njegovoj blizini pali su na njega i njegovo tijelo je bilo sakriveno ispod leševa. Među muslimanima se začula buka da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen. Muslimani su već bili poljuljani i ova vijest ih je pogodila, ali mudrost uzvišenog Allaha da kada se saznala ova vijest među nevjernicima da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, oni nakon toga nisu napali, već su smatrali prikladnim da požure u Meku i da se jave da prenose ljudima radosnu vijest da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, neuzubillah. Spominje se u hadisima o hrabrosti i postojanosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muqdad bin Amr je spomenuo dan Uhuda i naveo da je tako mi Allaha mušrici su ubijali ljude i ranili Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslušajte zakletvu onoga koji vas je poslao sa istim. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije se povukao ni pedalj i suočio se s neprijateljem, a grupa njegovih ashaba jednom bi se vratila do vas, a zatim bili odvojeni silinom napada. Odnosno, kada bi nevjernici napadali, oni bi se razišli i onda bi se vratili. Tako bi ponekad on stajao i gađao strijele iz svog luka i bacao kamenje sve dok nije otjerao mušrike. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao je čvrsto sa grupom ashaba. U hadisu se kaže da Allahov poslanik ostao nepokolebljiv na svom mjestu i nije se povukao ni za korak, već je nastavio da se bori s neprijateljem s jedne strane na drugu i nastavio da gađa strijele na njih svojim lukom, sve dok mu tijelo nije slomilo i ostao mu je komadić u ruci. Oni koji su čije su strele bile zabodene i izvučene, bile su polomljene. Pa je Akša bin Muhsan uzeo gudalo od njega da ga nateže, pa je rekao: Allahov poslaniče, tetiva se ne završava. Allahov poslanik je rekao: nategni je i to će biti završeno. A Kaša kaže: kunem se Bogom koji vas je poslao sa istinom, povukao i ona se raširila, pa sam 2 ili 3 puta ga natezao.
nije mogao da nateže ni jednom, a kasnije se 2 ili 3 puta natezao. I to je bilo poput čuda. Tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo svoj luk i nastavio da gađa strijele, a Ebu Talha ga je pokrivao kao štit sve dok se luk nije raspao i strijele mu se potrošile. Pa Katada bin Numan ga je uzeo i taj luk je ostao s njim zauvijek, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da baca kamenje. Nafi bin Džubeir prenosi da sam čuo jednog od muhadžira kako je rekao da sam bio prisutan na Uhudu i vidio sam strijele kako dolaze sa svih strana. Da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio usred njih. Sve su strijele odlazile do njega i vidio sam Abdullaha bin Šihaba Zuhrija kako tog dana govori: vodite me do Muhammeda, ako on bude spašen onda ja neću biti spašen. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je uz njega. U to vrijeme niko nije bio sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kada je krenuo naprijed, Safvan bin Umejja ga je ukorio. Rekao je: tako mi je Allaha, nisam ga vidio. Znači Allah ga je također štitio na ovaj način. Kaže: kunem se Allahom da je on spašen od nas. Tako mi je Allah, nas četvorica smo krenuli iz Mekke i sklonili pak da ga ubijemo, ali nismo mogli doći do njega. Ibn Sad kaže da je Ebu Nimar al-Kanani rekao: pridružio sam se idolopoklonicima u Uhudu i tog dana sam napravio 5 meta i spalio svoje strijele u njih. Stalno sam gledao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovi drugovi su ga okruživali, a strijele su padale s njegove desne i lijeve strane. Neke strijele bi pale ispred nas, neke su pale iza, a onda me Allah uputio u islam i kasnije postao musliman. Vezano za ovo, obećani Mesija alejhi selam kaže: život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Mekki je čudan primjer. Pominjući njegovu hrabrost, obećani Mesija alejhi selam kaže: na jedan način cijeli život je prošao u patnji. U bitci na Uhudu on je bio sam u bitci, a tokom bitke nazivati sebe poslanikom pokazuje nivo hrabrosti i postojanosti poslanika. Iako je bio okružen takvim neprijateljima, ipak nije krio ko je on, već je objavio da je narod saznao. Zatim obećani Mesija alejhi selam kaže da patnja za Allahove poslanike i evlije nije kao poput poniženja Jevreja u kojima se izražava Allahova kazna i njegovo nezadovoljstvo, već poslanici daju primjer hrabrosti. Svemogući Allah nije imao neprijateljstvo prema islamu, ali pogledajte bitku na Uhudu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao sam. Tajna je bila u tome da se otkrije hrabrost časnog poslanika. Dok je on stajao sam pred 10.000 ljudi i govorio: ja sam Allahov poslanik, ni jedan poslanik nije imao priliku pokazati takav primjer. Ovdje u Uhudu je bilo 3.000 ljudi, jer je ovo napisao pisac novina. Možda je obećani Mesija alejhi selam spomenuo 2 rata. 10.000 ljudi su bili nevjernici u bitci kod Ahzaba, a bio je veliki broj neprijatelja i u drugim ratovima. Međutim, glavno je ono što obećani Mesija alejhi selam dokazuje, to jest hrabrost i odlučnost poslanika kada je stajao sam i pred nevjernicima. Nijedan poslanik nije imao priliku pokazati takav primjer. Onda kaže da je svemogući Allah imao moć dati snagu onome kome želi. Tako je u svom govoru ispunio moć svog vida. Poslanici su dali svoje živote na istom razgovoru. Može li bilo koji svjetovni zaljubljenik ovo da uradi? Zbog ovog razgovora nijedan poslanik nije zakoračio na ovo polje pa se vratio nazad. I niko nikada nije bio nevjeran. Odnosno, kada su iznijeli ovu tvrdnju,
Oni su ostali pritvoreni, ljudi su davali tumačenja o incidentu bitke na Uhud, ali činjenica je da je Bog imao veličanstvenu manifestaciju u to vrijeme i niko osim časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nije imao snage da to podnese, pa je stajao i ostao, a ostali ashabi nisu mogli izdržati. Kako se ne može vidjeti tako sjajan primjer odanosti prema Allahu osim u životu časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako, na primjer, takve Božije podrške kod drugih osim kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nije moguće naći. Ostalo ću kasnije objasniti, inšallah. U ovom trenutku prvo želim spomenuti našeg dugogodišnjeg službenika, murabija doktora Dželala Šemsa. Jučer sam predvodio njegovu dženazu, ali htio sam da ga spomenem u petak. Bio dostojan i jednostavan i odan i poznati vakif. Preselio je nedavno u dobi od 89 godina. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. 1969. godine stekao je šahidovu diplomu u džamiju sa dobrim ocenama i neko vrijeme je radio na različitim mjestima u Pakistanu, a zatim je po naredbi Hazreti Halifatul Mesija III poslan u Pakistan, u Islamabadu, da nauči turski jezik. Potom je 1974. godine poslat u Tursku na visoko obrazovanje na turskom jeziku, gdje je doktorirao turski jezik sa dobrim ocjenama. A zatim je po uputama Hazreti Halifatul Mesih IV došao u Veliku Britaniju. Ovdje je imao priliku da služi kao imam u Velikoj Britaniji, a potom i u Njemačkoj, tako da su ljudi koji ga znaju također pišu za njega iz Turske, Njemačke i Engleske. Imao je širok krug prijatelja. Međutim, kasnije je imenovan za zaduženog za turski odsek u Britaniji i sve do svoje smrti nastavio je da služi na ovoj poziciji s velikom iskrenošću i napornim radom. Allah ga je blagoslovio savršenim nivom inteligencije i mudrosti i uvida. Kada je diplomirao turski jezik u Turskoj, univerzitet u Istanbulu mu je dao posao profesora. Bio je to dobar posao i plata je također bila izvanredna. On je tražio uputu od Hazreti Halifatul Mesih IV i halifa mu nije rekao treba raditi ili ne, nego mu je rekao da treba sam da doneseš odluku dovom i mudrošću. Dobro razmisli šta želiš. Pa je on dovio i odredio prioritet svom vakufu i odbio je ovaj posao. Tokom posjete Turskoj 2002. godine bio je zatvoren u Turskoj zajedno sa dvojicom pristalica zbog propagiranja Ahmedije Islama, a bio je u zatvoru 4,5 mjeseca. Među njegovim najvećim dostignućima je prevođenje časnog Kur'ana na turski jezik sa svojim kolegama. Osim toga, bio je u mogućnosti da prevede i desetine knjiga obećanog Mesija alejhi selam i mnoge druge edukativne i sadržaje i brošure i spise na turskom jeziku i pisanje i izdavanje knjiga na turskom jeziku. Bio je učenjak i volio je čitati knjige. On je vrlo pažljivo proučavao knjige obećanog Mesija alejhi selam i halifa. Vodio je bilješke na knjigama. Osim džematskih knjiga, volio je čitati druge knjige o raznim naukama i umjetninama. Bio je takva osoba i razgovarao je sa prijateljima i voljenima na učen način. Tamo gdje je bilo poteškoća, kada nije razumio, onda znao je bez ikakve arogancije uzimati smjernice od mlađih imama. Imao je Bogom danu sposobnost da uči jezike. Urdu i Pandžabi su bili njegovi materni jezici, a osim toga doktorirao je turski jezik i stekao izuzetne vještine. Zatim je na isti način govorio i engleski, arapski, njemački, perzijski, a ponegdje je prevodio i na arapski kada na skupovima Hazreti Halifatul Mesih IV nije bio nikoga ko bi znao arapski. I on je govorio saraiki. Na početku je prevodio hudbe uživo. Ne, zapravo on je prevodio odmah nakon hudbe, a ne uživo.
također su cijenili njegov turski jezik i vokabular. Imao je moć govora i pisanja. Međutim, Rahmetlija je posjedovao mnoge kvalitete. Uz Allahovu pomoć u savršenoj mjeri je ispunjavao i prava drugih. Bilo da se radi o rođacima ili nerođacima, volio je sve podjednako. Mnogi ljudi su mi pisali o tome. Bio je saosećajno i iskreno biće. Nakon sastanka uvijek je ostavio neizbrisiva sjećanja. Bio je čovjek s velikim pouzdanjem u Allaha. Znao je pomagati siromašnima i ljudima koji su bili u potrebi u tajnosti. Imao je veliku ljubav i naklonost prema halifatu. Imao je dosta istinskih snova, uvijek je činio zikr. Neka Allah podigne njegovu deređu i podari sabur njegovoj porodici i ženi i mogućnost da nastave njegove dobra djela. Govorit ću o još nekima osobama koje su preselile i predvodit ću im dženaze u odsustvu. Zapravo 3 dženaze. Među njima se spominje Muhammed Ibrahim Bamri. Umro je nedavno u dobi od 106 godina. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Iz nekih papira njegova starost je dokazana kao 106, a na nekim mjestima kao 109 godina. Međutim, 106 godina je bila njegova minimalna dob. Milošću Allaha, on je bio Musi Ahmedije. U njegovoj porodici dolazi od njegovog oca Čadri Abdullah Karim sahiba koji je dao bajat 1918. ili 19. Bamri sahib, spominjući svog oca, piše da je Ahmedije došao u porodicu milošću Allaha preko mog oca. Moj otac je ranije bio povezan sa grupom Ehli Hadis. Godine 1918. vid mu je oslabio zbog bolesti katarakte i došao je bio na liječenje u bolnicu Nur u Kadijanu. Pošto je moj otac bio poznat, ljudi su saznali da je Čodri Abdul Karim sahib primljen u bolnicu, pa su ljudi počeli dolaziti u posjetu. Učitelj Abdul Rahman sahib, Meher Sind i drugi starešine su također dolazili na posjetu i pazili Čodri sahiba. I ovi ljudi su mu također prenosili poruku džemata. Tako Bamri sahib piše da je problem bio dobro riješen u umu oca, da je Hazret Isa a.s. umro i da mu je u srcu ostalo da Isa nije živ, već je umro. Kada je njegovo srce postalo uvjereno da je obećani Mesija a.s. apsolutno istinit, jer kada je Isa umro, tada je bilo potrebno vrijeme obećanog Mesije, tako da je ovo bilo vrijeme za dolazak obećanog Mesije. Ako neće sada, onda kada će doći? Pa tako tokom svoje bolesti u Kadijanu je dao bajat i kada se vratio u svoje selo Bamri, ljudi su saznali da je prihvatio Ahmedijet i bilo im je veoma žao. Ljudi su mu rekli, gospodin Abdul Karim sahib, da saznali smo da ideš u Kadijan i da si postao Mirzai. Čak i da si oslijepio, ne bismo ti dozvolili da odeš u Kadijan. Tada je njegov otac odgovarao da je uz moj fizički vid postao oštriji moj duhovni vid i govorio je da je duhovni vid važniji od fizičkog. Ne mogu dovoljno zahvaliti uzvišenom Allahu što me Allah uputio na pravi put i mogu reći zbog uvida da je obećani Mesija a.s. istinit. Međutim, ljudi u selu su imali toliko mržnje prema obećanom Mesiji a.s. Hođe su stvorili toliko otrova u njihovim umovima da su govorili da ćemo te prihvatiti kao Mehdija ako tvrdiš, ali nećemo prihvatiti Mirzu Gulama Ahmada. No, ovo je njegov otac govorio da je to zbog znaka autentičnosti da sam mu vjerovao i vjerovao sa istinskim razumijevanjem, tako da i vi trebate vjerovati. Međutim, njegov otac upisao je njega i njegovog mlađeg brata u Kadijanu u medresi Ahmedija 1926. godine
i oni su svakodnevno putovali 5 milja da bi došli u ovu školu da uče. Otac mu je preselio 31. godine, pa su njegova braća pokušala i rekla majci da ova dva brata Ibrahima, Bambarija i njegovog mlađeg brata, ne treba poslati u Kadijan, moraju daleko putovati. Ovdje u blizini ima škole, tamo ćemo ih upisati, ali majka je rekla da je to ne mogu. Kada ih je njihov otac upisao u medresa Ahmedija, oni će i dalje tamo nastaviti. I kaže, otišli smo tamo u Kadijan. Zatim, nakon što je prošao medresu iz Kadijana, ušao je u džamija Ahmedija u 7. razred. U to vrijeme, nakon 7. razreda, su mogli preći u džamija Ahmedija. Studirao je džamija Ahmedija, zatim je 41. godine privatno položio maturu. 39. godine položio ispit za Maulvi Fazil. Na pamet je učio cijelu kasidu obećanog Mesija a.s. i recitavao mnoge druge ilahije od drugog halife i obećanog Mesija a.s. Znao je mnogo citata i odlomaka na pamet. 1939. godine, nakon što je položio ispit Maulvija Fazila na univerzitetu Pandžab, posvetio je svoj život džematu. Kada je došao kod Hazreti Halifatul Mesih, drugog halifa mu je rekao da nauči kancelarijski posao. 1. januara 1944. godine postavljen je za nastavnika teologije i arapskog jezika u medresi Ahmedija. Obavljao je džematske poslove od 1941. do 1947. godine, a od 1941. do 1944. godine 3 godine je radio kao lični sekretar Hazreti Mirze Bashir Ahmada. Zatim je radio u Bejtul Malu jer ga je Hazreti Muslim Maud savjetovao da nauči kancelarijski rad. Zatim je 1947. godine postavljen za nastavnika u srednjoj školi u Kadijanu i nakon podjele dobio je priliku da služi u srednjoj školi u Rabvi. Ove službe obavljao je do 74. Penzionicao se iz škole 74. godine, a zatim je radio kao inspektor u Vakfi Džadid Nazim Iršad od 75. do 94. godine. Također je imao priliku rada sa Hazreti Mirza Tahir Ahmadom, 4. halifom, i obilazio je razna mjesta i rješavao stvari po njegovim uputama. Obavljao je dužnost podučavanja nastavnika. Više od 50 godina imao je priliku da služi kao predsjednik Mohalla Darul Nasr. Vodio je namaza i teraviju i na pamet je znao dosta sura iz časnog Kur'ana. Jedna od njegovih kćeri kaže da je njegovo ponašanje prema rođacima bilo uzorno. Svi rođaci koji su živjeli izvan Rabve, njihova djeca su studirala u našoj kući. Tajna njegovog dugog i blagoslovljenog aktivnog života bilo je da je ustajao rano ujutru i često učio Allahov zikr, šetnje i vožnje bicikla do škole i kancelarije. Jeo je vrlo jednostavnu hranu i uvijek je bio zadovoljan i strpljiv. Volio je halife bezuslovno i istinski. Kaže da smo svi mi djeca i živimo u inostranstvu. Stoga, kada su ga zamolili da dođe kod nas, govorio je, ja moram svakodnevno ići da dovim na mezar Hazreti Muslim Mauda, tako da sada ne mogu otići vani. Također je imao posebnu ljubav i naklonost prema Hazreti Muslim Maudu. Kada god mu je neko došao radi dove, prva stvar koju treba da uradi, to je znao je reći, napiši pismo halifi i onda ću dobiti za tebe. Zatim bi podigao ruke i molio Allahu, a prije spavanja bi proučio cijelu kasidu obećanog Mesija a.s. Jajna fajzillahi wal irfani. Zatim ona piše
Moj otac je često pominjao san da je njegov otac, odnosno njen djed njegove ćerke, video da se Ibrahim penje na palmu i da se uplašio da ne padne. Kaže, ali čim dođem do posljednjeg dijela palme, pa moj otac je čim dođem do posljednjeg dijela palme, pa je moj otac tumačio ovaj san kao njegov dug život i znanje. Šejh Mubarak Ahmad Sahib Nazir Divan Pakistan piše da bio sam njegov učenik, a zatim 5 godina predavao u školi s njim kao učitelj. Bambri Sahib je radio kao učitelj u internatu, radio je dugo vremena. On je postupao prema Ahmedi i neahmedi studentima iz internata s ljubavlju i sa osjećanjem. Prema prirodi i temperamentu svakog dječaka usvojio bi drugačiji metod obuke. Dečaci su ga vrlo brzo upoznali i poštovali i ponašali se kao da je njihov otac. Većinu vremena provodio je u internatu, vodio je namaz, svi momci su bili posebno praćeni u namazu i bio je veoma ljubazan i saosjećajan. Ja sam bio njegov učenik i također je postupao strogoćom u cilju odgoja. Dok sam bio Nazri, Allah spominjao bi to i on bi se osmijehnuo na to. Dužnost predsjednika obavljao je s velikom odgovornošću i govorio je da zna sve te kuće u kojima nema muškaraca ili da žene žive same. Muškarci su išli na put, pa bi on kontaktirao ove kuće dok je išao na pijacu da im kaže da li ima posla u gradu, i onda je bila torba s olovkom i papirom i on bi napisao njihove potrepštine da bi im to kupio iz grada ili pijace. Pa tako bi dostavio namirnice svakoj kući. Prenio bi pismo do pošte ako bi neko slao pismo, ali i donio bi pismo iz pošte i da su pisma dolazila odatle, donosio bi iz pošte i dostavio njihovim kućama. Onda ako bi neko tražio da pročita pismo na glas, ako je neko bio nepismen, pročitao bi ga na glas. Bio je vrlo povjerljiv i nikada nije prenio ničiju privatnu stvar drugim osobama. U nekim slučajevima, zbog predsjednika mesne zajednice, kod njega su dolazile žene sa slučajevima svojih muževa, pa bi on davao savjete muževima, uvidjevši dobru priliku bez davanja do znanja da je on informiran o tome, pa kako bi riješio slučajeve. Muškarci, žene i djeca iz susjedstva smatrali su ga ljubaznim kao ocem. On je na pravi način na koji zvaničnici treba da komuniciraju sa ljudima to radio i pokušavao je da ih reformiše i savjetovao imamima da napamet uče ilahije i pročitaju neke od poezija obećanog Mesija alejhi selam, jer te poezije sadrže pouke. I sam je rekao da svaki dan prije spavanja uči kasidu. Dakle, ovo je i savjet za imame. U njegovom životu jedna od njegovih kćeri je bila ubijena dok je dolazila u Rabvu iz sela, a ovu traumu je podnosio sa velikim strpljenjem i smirenošću. Zatim je druga kćerka umrla u Londonu, u to vrijeme je također bio bolestan i dženaza je održana u Rabvi. I u to vrijeme on je s velikom hrabrošću podnosio ovaj šok, ali je i drugima savjetovao da budu strpljivi. Uglavnom vodio je svakako uspješan život i dugo je živio i često je govorio da onaj drugi svijet je ljepši od ovog svijeta. Neka Allah dželešanuhu podigne njegove deredže i podari njegovoj porodici, djeci mogućnost da nastave njegova dobra djela. Sljedeća dženaza koju trebam predvoditi je Jusuf Adžare, sahiba porijeklom iz Gane. Nedavno je preselio. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun.
Amir i misionar zadužen za Ganu piše da je Rahmetlija bio Musi iskren i Ahmedi. Bio je na raznim funkcijama i bio je u mogućnosti da pruži mnogo usluga. U vrijeme svoje smrti također je služio kao predsjedavajući odbora dviju viših srednjih škola Ahmedije džemata. Bio je povezan sa odeljenjem za odsekom za obrazovanje. Prije pensionisanja radio je kao direktor viših škola Ahmedija u Portsonu, a zatim u Komasiju. Jusuf Sahib je bio kao direktor viših škola Ahmedija u Portsonu. Jusuf Sahib je također bio predsjednik Medžlisa Hudamul Ahmedija Gana. Tokom posjete Hazreti Alifatul Mesih 488. godine, on je bio predsjednik Medžlisa Hudamul Ahmedija i davao je svoj doprinos za sigurnost. Rahmetlija je bio povezan sa odsekom za obrazovanje i uvijek je bio zainteresovan za obrazovanje omladine Ahmedija džemata. Jedan od njegovih unuka je imam. Neka Allah podari oprost i milost. Sljedeće ću spominjati je Al-Hadži Usman bin Adam Sahib iz Gane. Nedavno je preselio u dobi od 81 godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. O njemu piše glavni misionar i amir da je bio veoma iskren Ahmedi koji je bio Musi. Iskren Ahmedi redovan u namazima, davanju članarine i učesnik u džematskim poslovima. Istinski sluga halifata. Nastojao je da taj duh usađuje i u svoju djecu. Veliku pažnju poklonjao je vjerskom i svjetovnom obrazovanju svoje djece. Također je odigrao veliku ulogu u prijevodu časnog Kur'ana na fanti jeziku. Odigrao je značajnu ulogu u prevođenju časnog Kur'ana na fanti jezik. Njegova žena kaže da je Rahmetlija bio veoma strpljiva osoba i puna ljubavi. 2012. godine uz Allahovu milost bio je blagosloven da obavi hadž. Učio je Kur'an mnoge članove džemata. Neka Allah podari oprost i milost i podari njegovoj djeci mogućnost da nastave njegova dobra djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر